kvalifikacioni olimpijski turnir u rvanju. Zrenjanin, Kristalna dvorana, od 15. do 17. aprila. Rvači Srbije borit će se za olimpijske norme i odlazak na olimpijadu u Rio de Janeiro. Fris Kristijan, Viktor Nemeš, Petar Balo i Nemanja Pavlović očekuju podršku velikog broja navijača na putu ka svom životnom cilju. Budite tamo! Fudbaleri Banata i Cementa iz Beočina na stadionu Mirko Vučurević odigrali su korektnu fudbalsku utakmicu u kojoj je rezultat na kraju glasio 1-1. Fudbaleri Banata na svom terenu nisu uspeli da savladaju ekipu Cementa. Uspeli su da dođu do nerešenog rezultata koji ih ostavlja u trci za opstanak. Bila je to tvrda, fer i korektna utakmica u kojoj su viđena i dva lepa pogotka. Za ekipu Banata igrali su Stefanović, Stupar, Opančina, Radulović, Ajderić, Popović, Bogić, Rudan, Peruničić, Vukoje i Radaković. U igru su još ulazili Runjevac, Katin i Radišić. Ekipa Cementa igrala u sastavu Elesin, Jakovljević, Kragović, Stanošev, Todorović, Vujošević, Đurđević, Zeljko, Dujković, Đokić i Karać. U igru još ulazio Vasić. Prvu priliku na meču imali su gosti u 14. minutu. Dujković je šutirao sa nekih 20 metara, a golman Stefanović odbranio je njegov pokušaj. U 27. minutu uzvratio je domaćin. Ajderić je centrirao sa leve strane, lopta je došla do Rudana koji je šutirao pravo u dobro postavljenog golmana Elesina. U 35. minutu pokušao je slobodnog udarca Radaković, ali lopta za malo završila pored desne stative u gol autu. Novi dobar pokušaj Radakovića beleži mu u 37. minutu, kada je snažno šutirao, a lopta završila ponovo pored gola. Gostujući tim je u 47. minutu došao do prednosti. Lopta je nekako došla do Đurđevića, koji je po desnoj strani prošao, šutirao po zemlji i loptu ubacio sa 7-8 metara u praznu mrežu. Domaći sastav stigao je do iznenačenja u 69. minutu. Bogić je sa desne strane centrirao, loptu na drugoj stativi prosledio Vukoje, a Runjevac sa par metara poslao u praznu mrežu. Poslednju dobru situaciju domaći sastav propustio u 80. minutu. Vukoje uspeo da asistira Runjevcu, a ovaj sa nekih 14 metara šutirao za malo pored stative, pa je ostalo Banat Cement 1-1. Kako smo igrali, možemo biti zadovoljni. Objektivno i vukla je utakmica Niks, drugo poluvreme Beočin bio bolji. Sve u svemu, nisam nezadovoljan. Prvi kvalifikacioni olimpijski turnir u rvanju. Zrenjanin, Kristalna dvorana, od 15. do 17. aprila. Rvači Srbije borit će se za olimpijske norme i odlazak na olimpijadu u Rio de Janeiro. Fris Kristijan, Viktor Nemeš, Petar Balo i Nemanja Pavlović očekuju podršku velikog broja navijača na putu ka svom životnom cilju. Budite tamo!